Nastavljen trend rasta prihoda Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, konstatovano na sjednici kantonalne vlade. Komisije za privredu i poljoprivredu podržale materijale o kojima će se izjašnjavati Skupština Tuzlanskog kantona u četvrtak 29. marta. Vijećnici u Banovićima usvojili izvještaj o izvršenju budžeta općine za prošlu godinu. Posljednji snijeg pričinio velike štete na zasadima jagoda u Čeliću. Poruka debate u Behrambegovoj medresi u Tuzli je zdrava komunikacija mladih iz regije bez predrasuda i mržnje. U Dnevniku večeras uživo sa otvaranja TKT Festa. Sutra u Bosni i Hercegovini uglavnom sunčano uz umjerenu oblačnost. Želimo vam dobro veče. Nastavljen je trend rasta prihoda u Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Ovo je rečeno danas na sjednici kantonalne vlade koja je usvojila izvještaje o izvršenju financijskog plana Zavoda za prošlu godinu. Rečeno je da je Zavod zdravstvenog osiguranja i u prošloj godini pozitivno poslovao, čime je nastavljena praksa iz 2016. Vlada je između ostalog usvojila i informaciju o radu kantonalne uprave za inspekcijske poslove. Inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove u prošloj su godini obavili 15.943 inspekcijska nadzora. I prošle godine najviše je kaznenih prekršaja izrečeno u oblasti rada na crno. Podnešeno je 18 krivičnih prijava, uglavnom za šumske krađe, a prijave su podnosili predstavnici javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona, koje gazduje šumama na Tuzlanskom kantonu. Inspektori su podnijeli 4 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdali su 1969 prekršajnih naloga u ukupnoj vrijednosti većoj od 1.682.000 konvertibilnih maraka. Što je za 239 prekršajnih naloga više u odnosu na period iz 2016. godine, a u izražavanju, u novčanom izražavanju, to je 520.273 kolektivne marke više nego za isti period 2016. godine. Najveća kazna iznosila je 13.000 kolektivnih maraka, a najniža 30 kolektivnih maraka. Prosječna kazna po prekršajnom nalogu iznosila je 854 kolektivne marke. Dobro poslovanje zabilježeno je u Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, koje posljednje 2 godine ostvaruje suficit. Zavod je u prošloj godini ostvario ukupne prihode i primitke u iznosu većem od 232 miliona konvertibilnih maraka. U 2017. 427.000 osiguranih osoba je koristilo zdravstvenu zaštitu, što predstavlja smanjenje od 1,54% u odnosu na isti period 2016. Prosječni prihodi i primici po osiguranom licu u 2017. godini iznosili su 543,86 maraka, što je za 38,60 komentili maraka ili 7,64% više u odnosu na 2016. godinu. Vlada je prihvatila informaciju o stanju u oblasti kulture u Tuzlanskom kantonu za 2017. Prema toj informaciji, na kalendaru manifestacija kulture od interesa za kanton nalazi se 21 manifestacija kulture. Od 1. aprila prošle godine došlo je do promjene u odnosima osnivačkih prava i obaveza nad Međunarodnom galerijom portreta Tuzla, koju je u potpunosti preuzeo grad Tuzla. Vlada Tuzlanskog kantona nastavila je sa finansiranjem Narodne i univerzitetske biblioteke Derviš Sušić Tuzla sa 70% od ukupnog iznosa, dok Narodno pozorište Tuzla vlada finansira sa 51%, što je u konačnici rezultiralo uštedama u budžetu Tuzlanskog kantona. Ono što će se u narednom periodu poduzimati kada je u pitanju kultura jeste, znači, da se nastavi, da se prati strategija koja je donijeta na državnom nivou od strane Ministarstva civilnih poslova još u 2008. godini sa svoja dva akciona plana.
Ono na čemu još bi trebalo da se radi jeste da se stručno usavršavaju kadrovi kako u ustanovama kulture, tako i u okviru ministarstva, jer nas i u ovoj oblasti kao i u ostalim oblastima čeka harmonizacija propisa sa evropskim zakonodavstvom. Vlada je donijela uredbu o identifikaciji, pripremi, ugovaranju i praćenju implementacije projekata javno-privatnog partnerstva. Uredbom se detaljnije uređuju postupci i odnosi vezani za sprovođenje zakona o javno-privatnom partnerstvu i ima za cilj da osigura uspješnu pripremu i implementaciju projekata po modelu javno-privatnog partnerstva, a koji mogu značajno doprinijeti socioekonomskom razvoju Tuzlanskog kantona. Detaljnije uređuje znači sami kriterije za izbor potencijalnih projekata javno-privatnog partnerstva, kriteriji i imenovanja članova radnih tijela koja će raditi znači na pripremi implementaciji projekata, kriterije za izbor privatnog partnera, sadržaj ugovora koji će se potpisivati sa privatnim partnerima, sadržaj studije opravdanosti, način izbora privatnog partnera, te definiše na koji način će se vršiti nadzor i izvještavanje o projektima koji se implementiraju na Tuzlanskom kantonu. Vlada je donijela odluku o davanju saglasnosti na program raspodjele namjenskih sredstava od ekoloških naknada Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice za 2018. Ukupan očekivani prihod u ovoj godini je 5 milijuna 817 hiljada maraka. Prema programu sredstva će između ostalog biti raspodijeljena za troškove rada i održavanja sistema za praćenje kvaliteta zraka na području Tuzlanskog kantona. Vlada je donijela i zaključak kojim ponovo pokreće inicijative za izmjene i dopune odgovarajućih propisa Federacije Bosne i Hercegovine upućene tokom 2015., 2016. i 2017. godine prema Vladi Federacije Bosne i Hercegovine i nadležnim federalnim ministarstvima. U zaključku je upućena molba Vladi Federacije i nadležnim ministarstvima da 7 inicijativa još jednom razmotre i upute u dalju proceduru. U Tuzli su održane sjednice Komisija za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku i za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo i zaštitu okoliša Skupštine Tuzlanskog kantona. Obje komisije su prihvatile izvještaj o realizaciji novčanih podrški u poljoprivredi u prošloj godini, kao i informaciju o stanju zagađenosti zraka na području Tuzlanskog kantona. Sjednice obje komisije predstavljaju pripreme za sjednicu Skupštine, koja će biti održana u četvrtak 29. marta. Komisija za privredu, ekonomsku i financijsku politiku Skupštine Tuzlanskog kantona je prihvatila prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o sportu kao i nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju. Komisija je prihvatila prijedlog strategije za uključivanje djece sa poteškoćama u razvoju u obrazovanje sa sedmogodišnjim planom implementacije u Tuzlanskom kantonu. Ono posebno što bih želio da naglasim kada je u pitanju strategije za uključivanje djece sa poteškoćama u razvoju, jedan bitan dokumenat, ja bih rekao i human posao. Normalno da i do sada je se vodilo brige o toj djeci, međutim ovom strategijom dugoročno rešavaju se određene stvari. Izvještaj o radu pedagoškog zavoda u prošloj godini te o realizaciji novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju također su usvojeni na sjednici ove komisije. Uz ostalo, prihvaćeni su izvještaji o radu u prethodnoj godini Kantonalne uprave civilne zaštite te Odgojnog centra Tuzlanskog kantona. U okviru priprema za skupštinsko zasjedanje održana je i sjednica Komisije za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo i zaštitu okoliša. Prihvaćen je izvještaj o realizaciji novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2017. godini. Kada je u pitanju federalni budžet u 2017. realizovano 13.263.330,16 konvertibilnih maraka i da je tu otprilike 59% i tih sredstava išlo na animalnu proizvodnju i najviše sredstava iz tih sredstava povukla je općina Kalesija, negdje oko 4.182.000. Uz zaključak da se u što kraćem roku završi registar emisije zagađujućih materija, te da se nabave nove mjerne stanice kvalitete zraka, a za općinu Lukavac, analizator benzena,
toluena i ksilena, Komisija za poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo i zaštitu okoliša je prihvatila informaciju o stanju zagađenosti zraka na području Tuzlanskog kantona. Na sjednici su usvojeni izvještaj o radu kantonalne uprave civilne zaštite za prošlu godinu, te program razvoja zaštite i spašavanja od prirodnih i drugih nesreća za period 2018-2022. godina. Sjednica općinskog vijeća Banovići održana danas bila je izvještajno informativnog karaktera. Razmatrani su i usvojeni izvještaj o izvršenju budžeta općine za 2017. godinu, kao i izvještaj o radu i financijskom poslovanju 6 javnih ustanova kojima je osnivač općina Banovići. Budžet općine Banovići u 2017. godini realizovan je sa 81,5%. U prošloj godini ostvareni su ukupni prihodi u iznosu nešto većem od 9 milijuna i 272 hiljade konvertibilnih maraka, dok su rashodi iznosili oko 6 milijuna i 55 hiljada maraka. U 2017. preko 2 milijuna i 614 hiljada KM izdvojeno je za kapitalne izdatke, a 693 hiljade za otplatu dugova. Tako da je ostvaren ukupan financijski rezultat manji za 25.287 maraka, što je u skladu sa planiranim budžetom za 2017. godinu, a ta sredstva od 25.000 se pokriva iz viška prihoda iz prethodne godine. Ono što je veoma bitno u ovom momentu, ja želim naglasiti da je negdje oko 28% tog budžeta su bila sredstva za kapitalna ulaganja. Dakle, mi smo iz tih sredstava na prostoru cijele općine Banovići, vodeći računa o ravnomjernom razvoju naših mjesnih zajednica, ulagali u infrastrukturu, i tako da možemo biti zadovoljni sa realizacijom budžeta za 2017. godinu. Na sjednici općinskog vijeća Banovići usvojeni su izvještaj o radu i financijskom poslovanju 6 javnih ustanova za 2017. godinu. Razmatrane su informacije o radu policijske stanice i porezne uprave također za prošlu godinu, kao i informacija o stanju u oblasti predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja i početku školske 2017-2018. godine u osnovnim i srednjoj školi na području općine. Usvojen je i prijedlog plana upisa učenika srednjih škola za školsku 2018-2019. godinu. Mi smo i ove godine predvidjeli upise i u mašinsku, tehničku i ekonomsku školu, rudarsku tehničku školu, ali evo i od ove godine će biti, dakle, i jedan razredno odjeljenje za učenike medicinskih tehničara, i to je, da kažem, u ovom momentu ta novina. Mi smo imali dobru saradnju sa ministarstvom. Općina Banovići zajedno sa Domom zdravlja će ostvariti kontakt, i već smo imali određene preliminarne sastanke u vezi ove struke, odnosno obezbeđenja uslova za realizaciju ove struke, i ja se nadam da će u narednom periodu doći do realizacije ovog projekta. Na 15. redovnoj sjednici općinskog vijeća Banović, između ostalog, prihvaćen je i prijedlog odluke o usvajanju regulacionog plana poslovna zona sadnice Banovići. Općina Čelić poznata je po uzgoju jagodastog voća. Čelička jagoda postala je brend, a proizvodnja ovog voća tradicija na tom području. Prošlosedmične i snježne padavine su, po svemu sudeći, pričinile velike štete čeličkim poljoprivrednicima, a ponajviše uzgajivačima jagode. Mustafa Mešković uzgojem jagode se bavi oko 20 godina. Jagode sije na 3 hektara zemlje. Tokom svih ovih godina suočio se sa brojnim nedaćama, kaže, a posljednje su prošlosedmične snježne padavine koje su napravile ogromne štete njegovim zasadima, prvenstveno na plastenicima. Sve mora iznijeti, komplet sve iznijeti, onda što se mora varti, najloni što su potrgani, pobacati novo, dovesti ovdje. I život ide dalje. Prema riječima proizvođača i zadrugara, poljoprivredne zadruge Prva brazda Čelić, na području ove općine oštećeno je najmanje 80% plastenika u kojima su zasađene jagode. Štete su otprilike kod mene negdje oko 50.000 maraka, mislim da je negdje oko 300.000. Sad zavisi, hoćemo uspjeti spasiti jagode, evo vidite sami. Kad ću doći dotle, hoće li udariti toplo vrijeme, bude li toplo vrijeme, onda će spaliti jagode dole.
tako da će štete biti možda i veći. U općini Čelić kažu da imaju oko 1000 registrovanih poljoprivrednih proizvođača sa područja općine. Posljednje vremenske neprilike nanijele su štete mnogima od njih, ali tačnih podataka o ukupnoj šteti još uvijek nemaju. S druge strane, pohvaljuju solidarnost poljoprivrednika u po njih najtežim vremenima. Većina tih proizvođača je, viđajući šta se dešava u večernjim satima, na ovaj ili na onaj način se organizovala i tu noć su iskazali solidarnost, tako da su zajedničkim snagama bili tokom cijelo vremena potrebe reakcije, da su reagovali i pomagali jednim drugima u spašavanju proizvodnje. Poljoprivrednici se ipak nadaju dobroj godini. Nažalost, ističu da će se štete, ukoliko budu velike, odraziti na povećanje cijena čeličke jagode. U nastavku dnevnika. Poruka debate u Behrambegovoj medresi u Tuzli je zdrava komunikacija mladih iz regije bez predrasuda i mržnje. U dnevniku večeras uživo sa otvaranja TKT Festa. Sutra u Bosni i Hercegovini uglavnom sunčano uz umjerenu oblačnost. Muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović danas je posjetio Međlise islamske zajednice Bijeljina i Janja. Tokom boravka u Bijeljini, muftija se susreo sa episkopom zvorničko-tuzlanskim gospodinom Fotijem. Ovaj susret je uzvratna posjeta i nastavak razgovora o saradnji nakon što je episkop Fotije u decembru prošle godine posjetio muftiju Fazlovića. Razgovarano je i o konkretnim vidovima saradnje, a posebno je naglašena potreba aktivnijeg rada i saradnje odbora Međureligijskog vijeća u Bijeljini i Tuzli. Muftija Fazlović se susreo i sa gradonačelnikom Bijeljine Mićom Mičićem, s kojim je razgovarao o pitanjima koja su značajna za djelovanje i rad Međlisa Bijeljina i Janja. Centar za kulturu dijaloga i Behrambegova medresa u Tuzli danas su bili domaćini 19. debatnog takmičenja učenika srednjih škola. Učestvovali su predstavnici 30 srednjih škola iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije. Jedna od važnijih poruka debate je uspostavljati zdravu komunikaciju mladih ljudi iz regije bez predrasuda i mržnje. Tema 19. internacionalne debate učenika srednje škola bila je forsiranje apatije kao kulturnog koda. Cilj je bio razviti zdrav dijalog i konstruktivan razgovor o različitim temama između srednjoškolaca u našem regionu. Tema današnje debate je forsiranje apatije kao kulturnog koda, u kojem će debatanti razgovarati o tome da li je isforsirana apatija uzrok možda za i neke druge društvene probleme koji vladaju savremenom bosansko-hercegovačkom društvu, odnosno da li apatija postiče druge probleme, ekonomski odlazak ljudi. Mladim ljudima se kroz debatu otvaraju prirodni i zdravi vidici komunikacije bez predrasuda i mržnje. Ja smatram da je debata u edukaciji današnjih mladića i djevaka jako bitna komponenta. Smatram da mnogo problema današnjice proizilazi iz manjka komunikacije, te smatram da je debata jedan od načina kako da premostimo ove probleme i kako da počnemo da ih rješavamo. Na debati održanoj danas u Tuzli učestvovalo je više od 120 srednjoškolaca iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije, a za one najbolje obezbjeđena su priznanja i skromni pokloni. U Tuzli je održan prvi sastanak inicijativnog odbora Boračko-patriotske unije za Tuzlu. Riječ je o novoformiranoj stranci čiji predsjednik je sa saradnicima predstavio osnovne ciljeve i program stranke. Od formiranja Boračko-patriotske unije nije prošlo puno, iako ideja o njenom formiranju prisutna već duže vrijeme. Ova stranka osnovana je 20. marta ove godine, a već danas je održan i prvi sastanak njenog inicijativnog odbora za Tuzlu. Ono što ćemo mi ponuditi je jednu novu politiku. Već u narednih mjesec dana mi ćemo otvoriti svoje projekte zapošljavanja u kojima ćete vidjeti jedan pozitivni šok. Ne želimo obećavati nekih stotine hiljada radnih mjesta poslije izbora, naravno. Sve ono što mi radimo će se vrlo brzo već vidjeti u narednom periodu. Želimo dati svoj doprinos, svoj pečat, da ova zemlja konačno postane zemlja pravde, čestitosti i poštenja. Na ovoj stranci treba podrška ne samo boračke populacije, već i svih patriotskih snaga u zemlji, prvenstveno mladih, nezaposlenih i osoba sa invaliditetom. Uskoro je zaočekivati inicijative za promjene zakona koji ne idu u prilog članstvu, koje stranka ima namjeru okupiti. Naša poenta je da u Bosni ne postoji ni jedna kuća
u kojoj bar jedan član porodice nije zaposlen. To je onda u startu država u kojoj bi svako volio da ostane. Prema riječima predsjednika Boračko-patriotske unije, Bosna i Hercegovina danas nije zemlja za koju su ginuli najbolji sinovi zemlje. Za nekoliko trenutaka u teatru Kabaret Tuzla svečano će biti otvoreni dani akademskog teatra 16. TKT Fest. Počet će čitanjem međunarodne poruke povodom svjetskog dana teatra. Iz teatra Kabaret Tuzla uživo u Dnevnik javlja se kolegica Sabina Grđić. Sabina, dobroveče. Najavljeno je da pozorišnu publiku i ove godine očekuje bogat festivalski program. Koje detalje si do sada saznala? Dobroveče prije svega, da Emire, u pravu si, bogat repertoarski program, 10 predstava iz naše zemlje i regiona, među njima i jedna dječija, a festival će početi predstavom Beogradskog dramskog pozorišta Slučaj Rupa. Svakako da detalje zna i ima čovjek koji je ovdje pored mene, gospodin Vlado Kerošević, umjetnički rukovodilac teatra Kabaret Tuzla, kojem želim dobroveče i evo, kao što moj kolega Emire reče, bogat festival program, može li se još nešto izdvojiti? Ja sam rekla samo predstavu koja će svečano otvoriti 16. TKT Fest. Pa naravno da, prije svega dobro večer svim gledateljima koji nas gledaju. Program je toliko bogat što god bi da bi se izdvojilo zaslužuje jednu posebnu elaboraciju, jer smo se trudili da ove godine svaka predstava bude što različitija od one prethodne, tako da je zaista onako jako teško izdvojiti. Ono o čemu se može govoriti jeste ta različitost po različitim segmentima, po stilskim, po žanrovskim segmentima, različitost po autorima, jer se radi o klasicima s jedne strane, s druge strane o savremenim autorima, različitost po rediteljskom pismu, pojedinim sadržajima, i tu bih prije svega izdvojio rediteljsko pismo koje ove godine na Teatr Fest donosi Zlatko Paković, jedan od najkontroverznijih reditelja južnoslovenskih teatarskih prostora, sa dvije predstave. Jedna je predstava Bosanskog narodnog pozorišta Bojte se Allaha ili Smisao života i smrti Čamila Sijarića, a druga predstava je Magbet ili Nezakonita liturgija. S druge strane imamo predstave koje su, dakle, namjenski rađene za ovogodišnji TKT Fest, kao što to čini svake godine kazalište iz Virovitice. Imamo večeras predstavu Slučaj Rupa, koja je magistarski rad Fakulteta dramskih umjetnosti Univerziteta umjetnosti u Beogradu. Imamo diplomsku predstavu Akademije umjetnosti iz Beograda, koju vodi znamenita glumica i profesorica Mirjana Karanović, a u kojoj igra jedan mladi Tuzla koji diplomira u Beogradu. I eto, i tu smo našli jednu vrlo važnu kopču da taj mladi Tuzlak svojoj publici pokaže ono što je naučio u Beogradu. Imamo naše predstave, naravno, koje isto tako želimo da pokažemo publici u komparaciji sa ovim predstavama iz regiona. Tako da je pregršt lijepih i kvalitetnih utisaka koje će publika, nadam se, i kvantificirati svojom ocjenom od 1 do 5 u želji da proglasi publika najbolju predstavu ove godine. Naravno, tu je i Zijak Sokolović sa Narcisom Vučinom i jednom sjajnom posvetom velikom pjesniku Dušku Trifunoviću. Tu je i izložba ovoga povodom Dušana Kovačevića, dakle i njegovih 70 godina života i trajanja, velikog trajanja u teatarskoj umjetnosti. Prema tome, TKT Fest je pregršt svega iz oblasti umjetnosti teatra i pozivamo sve koji su zainteresovani da nam se pridruži. Evo, pretpostavljam da je sve spremno za svečano otvaranje, simbolično kao i svake godine na Svjetski dan teatra pozorišta. Šta je poruka? Pa poruka je da se viđamo i dalje, da se viđamo sretniji, da se viđamo bolji, zdraviji, da se viđamo za budućnost, a ne da se viđamo iz prošlosti. Hvala lijepa. Hvala vam. Emire, imali pitanja? Sabina, ostalo mi je pitanja. Ostalo mi je, Sabina, samo da se zahvalim tvom sagovorniku i tebi za razgovor i informacije. Siguran sam da će pozorišna publika u Tuzli uživati tokom TKT Festa. A povodom najave premijere predstave Potjera autora Zlatka Jugovića u izvedbi Gradskog pozorišta Živinice i Udruženja građana Scena, danas je u BKC-u Živinice održana pres konferencija.
Na ovaj način i Živiničani su se pridružili obilježavanju Svjetskog dana pozorišta. Nakon predstave Maheri koja je svoju premijeru imala 2010. godine, Gradsko pozorište Živinice i Udruženje građana Scena Živinice svojim sugrađanima i ljubiteljima kulturnih dešavanja donose novu premijeru predstave za odrasle. Novi tekst Zlatka Jugovića pod nazivom Potjera uz podršku općine Živinice tokom dvomjesečnog rada iznjedrila je podmlatkom obogaćena ekipa. Uloge u predstavi, ali i oko njene pripreme, podijelili su Murat Hasanagić, Marinko Mišić, Suad Avdagić, Armin Suljić i Adnan Kamberović. Komad je to koji, iako smješten u prošlom stoljeću, itekako konotira sa današnjim vremenom, a obogaćen je bosanskim humorom po kojem je Živinjičko pozorište oduvijek jedinstveno i prepoznatljivo. Predstava je Jugović radi smjestio 1914. godinu, dan uoči Sarajevskog atentata, govori o vremenu koji se isto sada ponavlja, koje može biti i današnje vrijeme, o mitu, korupciji, zapošljavanju, o stanju u našem društvu koje se ne mijenja stotinama godina. Svoju premijeru Potjera će imati u četvrtak 29. marta u 19 sati u Velikoj dvorani Bosanskog kulturnog centra Živinice. Premijerno izvođenje, ekipa okupljena oko ovog projekta, odlučila je pokloniti vjernim posjetiocima i prijateljima, pa ulaznica nije ni bilo u prodaji. Termini repriznih izvođenja, koji će biti otvoreni za građanstvo, bit će naknadno objavljeni. Dnevnik je završen u nastavku aktuelnosti sa sportskih terena, a nakon toga pogledajte i vremensku prognozu. Hvala za pažnju i ugodno večer. Postanite član kluba 5 zvjezdica i koristite pogodnosti privilegovanih. Zahvaljujući klubu 5 zvjezdica, neka bude dio i vašeg domaćinstva. Dormeo Mekana Deka za samo jednu KM. Budite i vi član kluba 5 zvjezdica već ovog mjeseca i pridružite se porodici od čak 1,5 milijuna članova u više od 20 zemalja širom Europe. Štedite pri svakoj kupovini i ostvarite ekskluzivno pravo na nevjerovatne uštede. Nazovite odmah i zatražite svoju Mekanu Dormeo deku za samo jednu KM. Reprezentativci Bosne i Hercegovine su sinoć za stadionu Ocean u Le Havru odradili službeni trening pred večerašnji prijateljski meč sa Senegalom. Zdravstveni bilten je dobar i svi igrači će biti na raspolaganju stručnom štabu i selektoru Robertu Prosinečkom. Evo i vjerovatnog sastava Bosne i Hercegovine. Šehić, Vranjiš, Bičakčić, Šunjić, Kolašinac, Cimirot, Sarić, Pjanić, Višća, Kodro i Džeko. Susret sa Senegalom će biti odigran večeras sa početkom od 20 sati, a sudit će ga Štefan Klosten iz Švajcarske, dok će mu pomagati njegovi sunarodnjaci Remi Remengua i Vital Jopin. Danas je u prostorijama atelija Ismet Mojezinović preskonferenciju održao atletski rekreativni klub Rekreativci Tuzla, u okviru kojeg je najavljen drugi tuzlanski noćni polumaraton. Uzimajući u obzir izuzetno dobre rezultate prošlogodišnjeg polumaratona, očekivanja su da ovaj bude još bolji i masovniji. Balkanska trkačka liga nas je svrstala jednu od boljih trka, odnosno nezvanično smo najbolja trka u prošloj godini na Balkanu, tako da nam je to jedno veliko priznanje za naš rad. Više o samoj trci rekao nam je direktor trke Edin Hurić. Trka starta sa Panonskih jezera u 21 sat, obje trke u stvari startaju u 21 sat. Na dužini polumaratona će biti obezbijeđeno 5 okretnih stanica, a za trku Fun Run će postojati samo jedna i naravno u cilju okrepa za sve učesnike koji naravno završe i trku Fun Run i polumaraton. Što se tiče same prijave, prijave su već otvorene i one prijaviti se mogu putem naše web stranice arktuzla.ba.
Važno je napomenuti da je vremenski limit za istrčavanje polumaratona je 3 sata. Osim poziva trkačima, upućeni poziv svi onima koji na bilo koji način mogu podržati ovu sportsku manifestaciju. Prošle godine smo imali preko 100 volontera, s obzirom da ove godine očekujemo i veći broj trkača, očekujemo i veći broj volontera. Svi oni koji su se prijavili kao volonteri prošle godine, zasigurno će to uraditi ove godine ukoliko budu u mogućnosti da prisustvuju ovom polumaratonu, iz razloga što je to bio događaj pun zabave, druženja, jedno novo iskustvo za većinu tih ljudi koji su nam pomogli, a svakako oni su učinili veliku stvar za sve trkače i goste koji su nam došli. Zbog toga su pozitivne reakcije na našu trku. Pres konferencija je bila i prilika da se najavi i aktivnosti Atletsko-rekreativnog kluba Rekreatici, koji već petu godinu za redom organizuju školu trčanja, koja ima za cilj da kroz 6-mjesečnu obuku trkača početnika pripremi za istrčavanje polumaratona. Prve provjere polaznici ove škole imaće na Tuzlanskom polumaratonu trkom na 5 km. Zatim slijedi 10-kilometarska trka u Ugljeviku, a kao kruna 6-mjesečnog rada polumaraton u Zrenjaninu u oktobru mjesecu. Rekreativci Tuzla su neprofitna organizacija čiji je osnovni cilj omasovljenje trčanja i propagiranje zdravog načina života. Karatisti karate kluba Do Tuzla i protekla dva dana vikenda nastupili su na 3 karate turnira u državi, gdje su apsolutno dominirali u svojim kategorijama, ostvarivši izvanredne rezultate. Prvog dana vikenda dio prvog tima nastupio je na 19. memorijalnom turniru Rašid Buče u Ilijašu, gdje je nastupilo 650 takmičara, a 7 takmičara ovog kluba osvojilo je 7 medalja. Drugog dana karatisti ovog kluba nastupili su na 2 turnira u Banja Luci na međunarodnom turniru Banja Luka Open, na kojem je bilo prisutno 1200 takmičara iz 10 država, dok je ovaj klub predstavljalo 6 takmičara gdje su apsolutno dominirali u svojim kategorijama. Osvojili su također 6 medalja. I drugi turnir koji se održao u nedjelju bio je kantonalni u Živinicama, gdje je nastupila 430 takmičara iz Tuzlanskog kantona. Ovaj klub predstavljao je 21 takmičar, a osvojili su 22 medalje. Takmičari kluba borilačkih sportova Tuzla Simbra su proteklo vikenda nastupili na nekoliko domaćih i međunarodnih turnira. Seniorske reprezentativke kluba zajedno sa trenerom Fikretom Selmanom učestvovali su na Balkanskom šampionatu za seniore u Istanbulu. Prvog dana Azra Bašić je u kategoriji seniorke do 61 kg zaustavljena u trećem kolu i zauzela je 7. mjesto na kraju. Kadeti i junior ovog kluba nastupili su na međunarodnom turniru Pljevlja Open u Crnoj Gori, te su osvojili 1 zlatnu, 1 srebrnu i 2 bronzane medalje. Na memorijalnom turniru Rašid Buča Ilijaš ostvareni su odlični rezultati, osvojeno 6 zlatnih, 1 srebrna i 2 bronzane medalje. U nedjelju su takmičari Tuzla Simbre nastupili na međunarodnom turniru Banja Luci Bushido Cup i tu su osvojili 1 zlatnu i 1 srebrnu medalju. Istog dana u Živinicama je održano prvo kolo kantonalne karate lige, a takmičari Tuzla Simbre osvojili su 4 zlatne, 3 srebrne i 5 bronzanih medalja, i to sve u neslužbenim kategorijama. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u većem dijelu naše zemlje bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Bosni i Hercegovini se očekuje sunčano uz umjereno na oblaku. Prolazno može biti i pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između -2 i 2, na jugu zemlje od 3 do 6 stepeni Celzija. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 11 i 17 stepeni Celzija. Grgaprom, sreće za svaki dom. Uvijek nešto novo i ekstra povoljno. Najnovijoj ponudi nećete moći odoljeti. Samo u Grgaprom Živinice najnoviji model kuhinje od 1500 konvertibilnih maraka kupite za nevjerovatni 750. I to nije sve. Uz kuhinju dobijate ugradbenu pećnicu gratis. Sreća za svaki dom. Grgaprom.
Uz tmurno vrijeme, praćeno povremenim padavinama, mada bez izrazitih temperaturnih oscilacija kod osjetljivih osoba, moguće su nešto jače tegobe, pretežno u vidu glavobolje, nervoze i dekoncentracije. Osjet hladnoće će također biti izraženiji, stoga je preporučljivo adekvatno se odjenuti i posjetiti pažnju zaštiti od nižih temperatura, posebno tokom jutra. Internacionalni univerzitet u Sarajevu u petak 30. marta organizuje testiranje za stipendije i dan otvorenih vrata. Uradite test iz opšteg znanja i matematike te postanite dio uspješne i uz porodice. Mislite na svoju budućnost i prijavite se odmah na stipendija.ius.edu.ba. Zbog radova na uklanjanju većeg odrona na magistralnom putu M16 Donji Vakuf Jajce u mjestu Zelenkovac, saobraća se naizmjenično jednom trakom. Upozoravamo na učestale odrone i na ostalim putevima, a izdvajamo puteve Sarajevo-Foča, Bihać-Bosanska Krupa, Konjic-Mostar, Jajce-Banja Luka, Bugojno-Novi Travnik, Rogatica-Višegrad i Turbe-Karanovac. Na regionalnom putu R419 Rakitino-Blidinje obustavljen je saobraćaj za teretna vozila preko 3,5 tone. Na magistralnom putu M14-1 Bosanska Gradiška, Bosanska Dubica u mjestu Gašnica. Zbog izlivanja rijeke Save saobraćaj je obustavljen za putnička vozila, dok teretna vozila saobraćaju navedenom dionicom. Na graničnim prijelazima ne čeka se duže od pola sata.